Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar je godinama unazad jedan od najorganizovanijih sportskih kolektiva u gradu. Ono po čemu se ističu je sjajan rad sa mlađim kategorijama i zbog toga se oslanjaju na sobstvene snage i pored toga beleže sjajne rezultate. 2021. je bila izuzetno uspešna. Seniorke igraju odlično u drugoj ligi, a ponosni su i na tri takmičarske selekcije u mlađim kategorijama. Imali smo dve ponosne sezone, jedno proleće deo sezone iz prethodne lige, koju smo dobro završili i nastavili smo da igramo u drugu ligu ove godine. A rezultat je ove godine, u smislu samog rezultata, je bolji nego prošle godine u istom periodu, što govori nekom napretku, progresu, kažem, ekipe, odnosno kluba. Ono što je nama bitnije u ovom trenutku je da pored seniorske selekcije Gimnazijala Tigar koja igra drugu žensku ligu Jedinstvene Srbije, imamo još tri selekcije koje se nalaze u takmičenju. To su sve naše, naše djece po znaku navoda, djece iz Pirota, djece iz Bele Palanke, djece iz naših okruga. I pored skromnog budžeta, sve to postižu zahvaljujući sjajnoj organizaciji. A imamo dobro saradnju sa roditeljima, dobre trenere u klubu i agilnu upravu kluba, na čelu sa predsjednikom kluba dr. Milanom Milićem. Taj naš projekat je prepoznao i Tigar, to je naš generalni sponsor, znači pored gradske uprave, to je Tigar koji nas značajno pomaže, kako u materijalnom, tako i u nematerijalnom obliku, da bi klub dobro funkcionisao. Ono čime se posebno ponosimo, jeste da su naše deca sutirni učenici, da su vrhunski studenti, vrlo ozbiljni kažem fakulteta, tehnički fakulteta, i da postižu, da bez obzira na obaveze koje imaju na radnom mjestu, bilo Tigar, Tarsu, bilo u drugim radnim mjestima u gradu, bilo obaveze na fakultetu, da daju doprinos. Kao i prethodnih godina, završeno druženje svih selekcija kluba obeležilo je takmičenje devojčica iz mlađih selekcija u veštinama na košarkaškom poligonu. Najuspešnije su od košarkašica iz prvog tima dobile poklone. Po tradiciji upriličeno je i fotografisanje za klubski kalendar. Seniorke Gimnazijalca kratak odmor imaće samo oko nove godine, jer se prvenstvo druge lige nastavlja već 15. januara 2022. Iz onoga što smo sinoć videli u hali K, slobodno možemo da kažemo da za budućnost ženske košarke u Pirotu ne treba brinuti.